Europska komisija bit će sa nama narednih 5 godina. Ursula von der Leyen je formirala jedan, kako ona sama kaže, geopolitički tim koji predstavlja u stvari sliku današnje Evropske unije bez predstavnika Velike Britanije. Komisija broji 27 članova ukupno, od kojih su 3 izvršna potpredsjednika, i njihovi portfoliji govore u stvari o prioritetima Evropske komisije, a to je da su to prvenstveno zeleni dil za Evropu, direktno pod Timmermansom, prvim potpredsjednikom, je u stvari direktorat za borbu protiv klimatskih promjena. Kod potpredsjednika Dombrovskisa tu je Capital Market i DG FISMA, i treći stub je u stvari takođe za buduću Evropu kod potpredsjednice Vestager, vezan za evropske stilove života i za digitalnu ekonomiju evropsku. Imamo još 5 potpredsjednika čiji su portfoliji vezani za demografiju i demokratiju, za evropske stilove života, za interinstitucionalnu saradnju i za puno novih oblasti koje u stvari govore o prioritetima Evropske komisije. Naravno, tu su i klasični evropski sektori, kao što su važne sektorske politike, kao što su energetika, kao što je transport, kao što je trgovina. Veliki portfolio je dat francuskom komesaru, koji je u poslednjem krugu takođe prihvaćen i koji u svom portfoliju ima jedan novi direktorat koji se bavi ulaganjem u vojne tehnologije i u evropsku odbrambenu industriju. To je to što je u stvari Francuska i želela, da se doda direktoratu za rast, koji u sebi obuhvata, znači, interno tržište i industrijsku politiku. Tako da imamo dosta, da kažem, nekih internih reorganizacija i mandat komisije da je u naredna 3 mjeseca se ti portfolio razviju i da svako dobije svoj posao. Tipično za jednu posvećenu Njemicu, predsjednicu komisije, vrijeme koje boravi u Briselu, ona će i živjeti u Evropskoj komisiji, neobično za briselske standarde, ali razumljivo za ambiciju koju ona pokazala da zaista pokušava nešto da uradi, gdje su umrežavanje i komunikacije ključne. Tako da će prva serija komunikacija njena biti sa G17 i G20 u susret prvom pozicioniranju stavova političkih Evropske komisije na međunarodnoj sceni, u susret formata tih sastanaka gdje će se i ona naći. Čekali smo sa odlaganjem početak rada ovoga mandata komisije, ali evo sad su, da kažemo, u punom sastavu i zanadati se da će onako kako su postavili agendu i funkcionisati. A to znači da će se pitanje proširenja vrlo brzo naći na dnevnom redu. Ono je u portfoliju mađarskog komesara, iskusnog briselskog diplomate, koji je 2 mandata već u Briselu u misiji Mađarske u pri Evropskoj uniji i koji, da kažem, ima dosta dobro poznavanje regiona i prilika koje se tiču našeg regiona po pitanju politike proširenja, i zanadati se da će i ono što je dao u svojoj političkoj, da kažem, u svom političkom izlaganju, raditi na tome da zaista i afirmiše. Dobro. A kako komentarišete to što Crna Gora je članica CEFTA, a nije odbila inicijativu predsjednika Srbije Vučića? Mislim da ne treba podcijeniti svu baštinu koju smo dobili kroz CEFTA-u, a to je jedan veliki period ozbiljnog pregovaranja po pravilima međunarodnog pregovaranja, kako su se države regiona usaglašavale postepeno godinama. Prvo smo imali 31 mrežni bilateralni sporazum, onda su oni konsolidovani u jedinstvenu CEFTA-u 2006. u decembru 2006. i dobili smo, da kažem, jedno tržište regionalno koje simulira sutra ulazak na evropsko tržište, kao što je radila izvorna CEFTA od 1993. godine. Znači, svaka se zemlja pažljivo pregovarala za liberalizaciju tržišta roba koje je ostvareno. Sada to radi sa sektorom usluga. Za svaku uslugu imate situaciju da je ona prepoznata od strane države u koje tržište pristupate, koja zemlja šta može da dozvoli. Onda imamo usaglašavanje investicione politike, zaštitu intelektualne svojine, trgovinu, usluge, prepoznavanje diploma, zaštićene, regulisane profesije koje se priznaju kao takve diplome u svakoj državi članici. Znači, iza nas je od 2007. do danas 12 godina primjene CEFTA-e,
i koja je imala sad svoj veliki test vezano na odnosima između Kosova i Srbije, za nadati se da će se oni ipak sa konstituisanjem nove vlade Kosova morati sjesti i dogovoriti oko rješenja toga pitanja i da je da nije u redu da zbog takvog jednog bilateralnog, da kažemo, spora, trgovinskog prvenstveno, naravno i za njega je i politički, da cijela CEFTA bude dovedena u pitanje. Ako kažemo da nešto je nova inicijativa, takozvani mali Schengen, onda je CEFTA u stvari veliki Schengen, ako ćemo ga već terminologijom Schengena koristiti, što će reći da ona u sebi sadrži sve ono što se sad promoviše kao originalnu ideja, a s tim što je CEFTA za 6, odnosno za 7, uključujući i Moldaviju, a mali Schengen je za 3. Znači, postoje toliko decenija integracija, pa sigurno da nam je bliže nešto što je za 6 i za 7 i što je utemeljeno na zvaničnim platformama država, nego što je samo početak jedne političke inicijative koja opet treba da se pretvori u međunarodne ugovore, u akcione planove, da se operativno sprovodi. Treba određeno vrijeme da bi se od toga napravio jedan operativni plan koji se sprovodi i koji bi omogućio stvarno slobodno kretanje, davao neke nove slobode. Njih trenutno Crna Gora apsorbuje u postojećim formatima regionalne saradnje.